A sada ćemo vam predstaviti jedan od hibrida koji dolazi iz kompanije Pionir. Radi se o hibridu 9175. Hibrid P91-75 iz FAO grupe 260. To je prvi hibrid u vrlo ranoj grupi koji spada u Optimum Aqua Max grupu hibrida. Namenjen je za sve regione gajenja, a posebno za one koji imaju deficit vode. Stablo je srednje visoko sa nižim položajem klipa. Zrno je u tipu zubana koje vrlo brzo gubi vlagu. Može se sejati u svim rokovima setve, rano i kasno, kao i u slučajevima presejavanja ili postrne setve. Preporučeno vreme setve je kada je temperatura zemljišta 10 do 12 stepeni Celzijusovih. Preporučena gustina kod setve je 84 do 89 hiljada biljaka po hektaru, odnosno na udaljenosti od 16 do 17 centimetara. Odličan prinos, brzo otpuštanje vlage, odlična tolerancija na sušu.